Staropazovčanka Kalina Bobić ima samo 10 godina i već je nosilac brojnih diploma i medalja sa državnih i evropskih takmičenja u plesovima. Orijentiše se na disco dance i disco freestyle i nedavno se vratila kao pobednica iz Rima. U Rimu je bilo evropsko takmičenje gdje je bilo baš puno konkurencije i osvojila sam 2 prva mjesta. Ta takmičenja su mnogo bitna zato što ona dobija mnogo iz toga, na primjer bodove sada za školu što je prvak države. Onda to je daje neku perspektivu kako treba da se ponaša na takvim takmičenjima. Naša sagovornica nije imala tremu jer voli da pleše. Kaže da je prelep osjećaj stati na podijum i uživa u tome. Sa njom je bilo još nekoliko članova plesnog studija Lana iz Novih Banovaca koji su se takmičili u grupnom plesu i također poneli nagrade. Zaista iz svih država, bila je Slovenija, Hrvatska, Rim, iz Srbije dosta takmičara. Bilo je zaista onako borbeno. 5 dana traje takmičenje. Oni su razne kategorije dece ima. Naša deca ima i u disco dance-u, i freestyle-u, i hip-hopu. Zavisi koliko kategorija ima, ali uglavnom su pretežno su svi uspešni. Ocenjuje se tehnika plesa, strast igrača, lakoća pokreta, a za takav uspeh potrebno je mnogo vremena i predanog rada. Treba davati sve od sebe, što Kalina i čini, i zato niže uspehe. Stvarno je vredna devojčica i vredno radi, vežba svaki trening veoma naporno i pokušava da bude što bolje i na svakom takmičenju, na svakom treningu daje sve od sebe. Kao nagradu smo dobili besplatno putovanje u Španiju sljedeće godine. Pre par dana Kalina Bobić je osvojila i prvo mjesto na državnom takmičenju u Padinskoj skeli u solo nastupu disco freestyle. Uskoro je očekuju takmičenja u Jagodini i Vrnjačkoj banji.